Priča u kratkim crtama. Prema analizi iz septembra 2021, zasnovanoj na konzervativnim, najboljim mogućim scenarijima, COVID injekcije su ubile 5 puta više starih, 65+, nego sama infekcija. Kod mlađih ljudi i dece, rizik povezan sa COVID pelcovanjem, u poređenju sa rizikom od COVID-19, sigurno će biti još izraženiji. Podaci pokazuju da se veća stopa vakcinacije ne prevodi u nižu stopu slučajeva COVID-19. COVID vakcinacije su neuspeh epskih proporcija. Američki centri za kontrolu i prevenciju bolesti izveštavaju da imaju više od 30.000 spontanih izveštaja o hospitalizacijama ili smrtnim slučajevima među potpuno vakcinisanim. Podaci Centara za Medicare and Medicaid Services pokazuju da je 300.000 vakcinisanih CMS primalaca hospitalizovano sa probojnim infekcijama. 60% seniora starijih od 65 godina hospitalizovanih za COVID-19 je vakcinisano. 50% prijavljenih smrtnih slučajeva nakon COVID-19 vakcinacije se dešava u roku od 24 sata. 80% se dešava u prvoj nedelji. Prema jednom izveštaju, 86% smrtnih slučajeva nema drugo objašnjenje osim nepovoljnog ishoda od vakcine. Skandinavska studija zaključila je da je oko 40% smrtnih slučajeva posle injekcije među starijim osobama u grupnim domovima direktna posledica vakcinacije.